إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله سبحانه وتعالى I neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve selleme na pravom putu do sudnjeg dana. Na početku bih želio da se zahvalim braći koja su mi ukazala priliku da se s vama susretim ovdje na ovom mjestu. Posebno mi je drago da kažem da dođem na mjesta koja su ovako malo van grada naše u kojem živimo, a u isto vrijeme su u nekakvoj na nekom mjestu prolaznom gdje čovjek ne dolazi često. Nije to Sarajevo gdje čovjek često navrati, nije to nekakav drugi grad, nego to je Kmasuzina, mora doći na ovakva mjesta. Ono što je bitno da čovjek zna na ovom svijetu da nema boljih ljudi od vjernika. Nema boljih ljudi od vjernika kako god da bi one bile. Bolji od njih nema. Mi muslimani ljude vagamo po imanu. Koliko je čovjek dobar vjernik, toliko je dobar moj prijatelj. Mi nemamo zamjene za našu braću. Živimo u vremenu u kojem ljudi traže zamjene za braću. Jer su se u nekom momentu, u nekoj situaciji razočarali neke postupke pojedinaca. I onda traži zamjenu kod nekih drugih ljudi, u nekim drugim ljudima. To je pogrešno. Uvijek čovjek mora da se drži svoje braće, svog džemata. Pogotovo ako se radi o ljudima koji su, zahvaljujući Allahovoj uputi, vrlo bliski jedni drugima. Dalje moramo znati, draga moja braćo, da Allah kaže u Kur'anu, u suri Al-Isra, 84. ajetu, وَلَوْ لَا أَنْ ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ kitte terkenu ilaihim še'en qalila. Allah se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u ovom ajetu i kaže njemu da te mi nismo učvrstili, ti bi, ili ovdje se koristi glagol kade u arapskom jeziku, taj glagol se zove od glagola el muqarebe wa shurur fi lugha arabije, ko zna arapski jezik. To su glagoli koji ukazuju na to da je čovjek bio blizu nečega. Na primjer, imao ispit i prolazna ocjena 6/10. On uzeo 5,7. 5,5 uzeo. Kaže se, kada njenča. Malo mu falo da prođe. A neko uzeo 1,1, se ne kaže kada. Za njega se kaže da je okinu. Kada njenča. Znači, malo mu falo da prođe. Poslanik Allah kaže ovdje, kaže, lekta te. Znači, malo ti falilo. Terkenu ilaihim še'an qalila. Ti bi malo popustio njima, približio se, prikučio bi se njima. Jer su nevjernici poslaniku, ali se nam nudili razne ponude. Da ovako, evo ti jedan dan robujemo tvom gospodaru, jedan dan robujemo našim kipovima. Hajde, nađemo nekakav srednje rješenje. Popusti ti malo, popustimo mi malo, pa se nađemo sredin negdje. Nema u islamu takvih rješenja. Kada je vjero pitanje, nema opuštanja. Nema kompromisa. Kompromis je rješenje u kojem su oba dvije strane jednako nezadovoljne. A mi ne možemo napraviti kompromis kada je naša vjera u pitanju, jer mi želimo Allahu zadovoljstvo. Ne želimo da Allah bude nezadovoljan s nama. Nažalost, mnogi ljudi danas pravi kompromise u pitanju vjeri. Popušću ja 10%, nije problem, hajde ti ostavi svoje 10%, da se nađemo u sredini. Nema toga. Nema toga. A sahabi koji je Muhammed sallam odgojio, kao Omer radi Allahu anhu, su shvatali da u islamu nema kompromisa. Čak u situaciji kada poslanik kada je sallam na Hudejbiji, potpisuje primirje i vraća se sa ashabima nazad u Medinu, ne čini umru te godine,
a prešli su 400 km da bi čini umru. Čovjek da teđe autom 400 km mori se. 400 km, ja pješe, ja na nekoj kamilici, na nešem, 400 km, i poslanik ali ih zarani, potpisuje primjer. Dolazi Omer radi Allah, on mi kaže, Allah poslaniče, jesmo mi na istini? Kaže, jesmo. Jesu oni nam zabudu? Jesmo. Zašto onda popuštam? Ovaj kompromis. Nema potrebe za njim. Mi sad možemo ući u Meku silom. Poslanik ali sad nam to nije htio. Ali ovaj odgoj i shvatanje Omera radi Allah, anhu, je nama vrlo bitno. Čak Omer radi Allah, anhu, kaže poslije, kaže, nahnu qaumun azzana Allahu bil islam. فَمَنْ اِبْتَغَ الْعِزَّةَ فِي غَيْرِ الْإِسْلَامِ اَذَلَّهُ اللَّهُ Kaže, mi smo narod koji je Allah osnažio islamom. Ojačao islamom. Mi smo snažili samo kao muslimani, nikako drugačije. Ne kao bošnjaci, ne kao muslimani. Mi imamo sada, imali smo 15 godina dana, veliku medijsku kampanju da se kod bošnjaka usadi ideja da je bošnjak. I u tome nema nikakvih problema ako se prije toga u njegu usadio musliman. A samo to da je Bošnjak, to nama ništa ne znači. Jer mi danas vidimo u ovim zadnjih događajima u našoj zemlji da su najveći neprijatelji sama ko? Bošnjaci, našim imenom, našim prezimenom, ateisti iz homoseksualnih udruženja itd. Oni su najveći, ova farsa koja je napadljena u zadnjih mjesec dana, 20 dana, sve iscenirano i zaposleni su ljudi iz homoseksualnih udruženja, žešći, agresivni ateisti koji su imali cilj da urade ono što su radili u našoj državi. Zato musliman uvijek mora biti svjestan i mora da bude ponosan zato što je musliman. Jedino što im se nije ponosan je to što smo muslimani. Ništa više. Sve što nam služi ka tome da očuvamo svoju vjeru je sredstvo, ne cilj. Bošnjaštvo je sredstvo, nije cilj nikada bilo, će kada biti. I koga misli da je to cilj, taj čovjek je u zabludi. Bošnjaštvo je sredstvo da se sačuva islam ovdje na ovim prostim muslimani. I ništa više. Ne smije prijeći u to da bude cilj. Kao što su nam prešle mnoge stvari u našim životima, su bila sredstva, pa su postala cilje. A to je pogrešno. Cilj je uvijek islam. I Allahovo zadovoljstvo i ništa više. Znači Allah kaže poslaniku: "Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila." Da te mi nismo učvrstili, kaže Allah poslaniku. Kaže, ti bi se njima malo prikučio. Zato je poslanik i sa nam najviše učio dovu: "Allahumma qallib al-qulubi, thabbit qalbi ala dinik." Gospodar moj, ti koji srca okrećeš, učvrsti moje srce na svoje vjeri. Ako je Muhammed a.s. učio tu dovu, šta treba mi da radimo? Draga moja braćo, ne možete dozvoliti sebi da vas zavedu ljudi koji podižu lijepe parole. I lijepe pričaju. Kaže nam Allah u Kur'anu, suri Bekaru 24. ajetu: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاتِ دُنِيَا. Kaže, ima ljudi čiji te govor na dunjaluku zadivi. وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ. I za ono što se na njegovom srcu nalazi, uzima Allaha za svjedoka, kaže Allah. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. A to je najžešći neprijatelj. Ali mnogi ljudi ne shvataju. Čim čuje nešto lijepo, evo sad mu Željko ponudio dvije, tri parole, na zadnjim izborima u zemljičkim opštinima, Željko uzeo po 30% glasova nekim opštinama. Sve Bošnjaci, nigdje Srbina i Hrvata za žive duše. Bošno naivni glasova za one dvije, tri parole kome je Željko slagao. I opet će mu doći Fahru, koji nosi titulu najvećeg lažovana koji je kročio teritorijima Bosne i Hercegovine ikad. I ako nas ko uništi, to je ta čovjek. Sa dvije ti parole, Bošno za njim ide. Bošno za njim ide, on vjeruje svakom ko laži. To je naivnost. I ta naivnost nas je kroz istoriju koštala i genocida, i istrebljenja, i nikad se opametiti. Nikad shvatiti da je Džemal Bijedis bio neprijatelj Bošnjaka. Nešto je on Džemal, nije on dobar čovjek što je Džemal. Pogledaj mu u ženu i djecu. Ruža i Maja i ovo. Kakav je to Bošnjak? Ponos.
Nije to što čovjek nosi muslimansko ime nikakav dokaz da on dobar insan. Gledamo u islam, gledamo u to, ima li vjere u njemu? Nema vjere, on je smeće od insana. Nikakav to insan nije. Nikad Željko ne može biti vodič muslimanima, nikad. Ako je čovjek musliman, ako shvata svoju vjeru, nikad ne može sebi sam kafira staviti za vodiča. To je nenormalno. U svom ovom Hamedu, koji imamo na političkoj sceni, mi biramo najgore, što ima, najgore ljude sebi za vodiča. I onda se žalimo što nam je teško. Kako nam je stanje, tako dalje. Treba čovjek da ima jasne ciljeve u životu. Jasnu viziju u svom životu. Da zna šta treba da bira i koga treba da bira i da parole ne budu samo te koja će ga zavesti. Pogledajte, braćo, Jusuf alejhiselam, poslanik. Imao je situaciju sa ženama. Imao je situaciju sa vladarom Egipta. Dvije situacije u suri Jusuf. Šta su rekli žene kad su vidjeli Jusuf alejhiselam? Kaže Allah, kaže, فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَهُ. Kaže, kad su ga vidjele žene, uveličala su ga. Lijep bio, to je najvažnije. أَكْبَرْنَهُ وَقُلْنَمْ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرَ إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ. Kaže, rekoše žene, kaže, Subhanallah, reka Allah uzvišen, ovo nije čovjek, ovo je plemeniti melek. U šta su žene gledale? U obliku Jusufa alejhiselam. U obliku Jusufa alejhiselam. I to je većina što žene gledaju. Kad se udaju, bito je da meni lijep. To što on prazan iznutra, što nema u glavi ništa, što s vjerom je slab, nije bitno, bito je da naš čašio broj da ga provede, da ljudi vide kako ona lijepo momka. Ili po čovjeka. To je bitno. Kao auto kad kupi. Da se malo folira po gradu. A to što stavim žetu me četiri zida u džehennemu, to nije bitno. Strpće se na svega. Samo da čašio može da se povali. Kada je došao do vladara Egipta, je razgovarao sa njim, vladar. Kaže Allah, kaže, fremma čaju, vokelemehu. Kada je došao do vladara i razgovarao sa njim, ko vladar? Vladar od njega zatražio nešto drugo. Zatražio je od njega da mu da poziciju. Jer vidite kako čovjek razmišlja. Vladaru nije potpuno lijep ili ružan. Nego, šta ima u glavi? Kakve ideje, kako razmišljena ima? To je bitno. Ista osoba kod žena, ista osoba kod muškaraca, drugčije nam Allah prinosi reakcije žena i reakcije muškaraca. Vladar se zadivio riječima Jusufa alejhiselam. I to je ono što je nama bitno. Da znamo šta ljudi pričaju. A ne samo što vidiš parole kao žene, ona vidiš nešto lijepo napisano i onda se za tim povedeš. Gdje ti je razum? Gdje ti principi? Gdje ti je vjera? Sve palo u 5 sekundi, neko podigao parole i ti se tome diviš. Mi, draga braćo, živimo u Bosni. Mnogi ljudi toga nisu svjesni. Nisu svjesni da žive u Bosni. Šta znači da živimo u Bosni? Ova naša zemlja ima svoje prioritete. Mi u ovoj našoj zemlji imamo svoje prioritete. I mi to moramo shvatiti. Ne možemo živjeti u mašti. Daleko od stvarnosti. Nećemo ništa ostvariti. Moramo se baviti dnevnim problemima, svakodnevnicom Bošnjaka u ovoj zemlji. Inače ćemo biti daleko od stvarnosti. I nećemo imati dobri rezultata. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: El ulema'u warathatul anbiya. Učenjaci su nasljednici poslanika. Mi znamo da više poslanika nema. Poslednji poslanik je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ali znamo isto tako da moraju postojati ljudi koji će raditi misiju poslanika alejhi ve sellem. I pozivati ljude u vjeru. I objašnjavati ljudima propise vjere. A to su učenjaci. Moraju biti takvi ljudi. I mi moramo svoje prioritete poraditi tako. Da radimo na onome što su radili poslanici.
I da to radim na način na koji su radili poslanici. Nekada, draga moja braćo, nije dovoljno samo to što imaš lijep nijet. I što imaš lijepe namjere. Ako ti je način pogrešan, onda rezultat izostaje. Sufjan ibn Ujejne, nama svima poznat čovjek iz istorije Islama, kaže, men fesede min ubadina fe fihi šebehun minem nesara. Ova rečenica Sufjan ibn Ujejne, kada bi samo nju za nas zapamtili, bio dovoljno. Samo ovo rečenica. Kaže, ko se pokvari od naših učenjaka? Ko se pokvari od naših pobožnjaka, vidimo se, pobožnjaka, on sliči kršćanima. Kaže, a ko se pokvari od naših učenjaka, on sliči židovima. Ova rečenica je vrlo bitna. Zašto? Kaže, ko se pokvari od naših pobožnjaka, on sliči kršćanima. Šta su to kršćani radili? Mi svaki dan na Fatihi učimo ijake nabodu, ijake nesta'in, ihdine sirata al-mustaqim, sirata al-ladine an'amta alejhim, gajri al-maghdubi alejhim uraddalim. Gajri al-maghdubi alejhim uraddalim, prvo su židovi, gajri al-maghdubi alejhim uraddalim su kršćani. Draga moja brašćo, kršćani su bili ljudi koji su željeli hajr. Dobro, željeli su da robuju Allahu još više. Imali dobre namjere. Nisu oni zalutali iz loše namjere, kao što mnogi ljudi to misle, da su oni okrenuli svoju vjeru i znanja. Ne! Allah nam govori u Kur'anu, tako nije bilo. Kaže, وَرَهْبَانِيَّةً اِبْتَدَعُوهَا Kaže Allah. I monaštvo, da se ne ženi. Kaže Allah. اِبْتَدَعُوهَا Izmislili su to oni. To je novotarija, kaže Allah, od njih. Kaže Allah, مَا كَتَبْنَا هَالِهِ Mi im to nismo propisali. Kada su to oni sebi sami izmislili, postala im je obaveza. Kaže Allah, فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَيَتِهَا Pa nisu to ispunili kako treba. To što sam se propisao. Oni su željeli hajr. I u tom pretjerivali. I nisu se pridržavali propisa Allah subhanahu wa ta'ala. I zato su zalutali. Ne iz loše namjere, nego iz dobre namjere. Zato imamo danas koja spuno ljudi, ja ti ja meni ovo, meni ovo lijepo, ja hoću Allahu da ovo... Može. Ali to što ti želiš, mora biti u skladu sa dvije stvari. Mora biti iskreno i mora biti u skladu sa sunnetom poslanika i sa. Ako nije iskreno, odbija ti se kao djelo. Allah ti neće prihvatiti. Ako je iskreno i nije u skladu sa sunnetom poslanika i sa, onda tu imamo hadisa Aisha radijallahu anha, koja kaže da poslanik sam rekao, men ahdete fi emrina hada ma lejse minhu fa huwa radd. Ko izmisli nešto u ovoj našoj vjeri, što nije od njih, tomu se odbija. Novotarija imaju dvije vrste. Novotarija na dunjalku i novotarija u vjeri. Svaka novotarija u vjeri je zabranjena. Kaže poslanik ga i sada, kule muhdethetin bid'a. Svaka novotarija je zabluda. Svaka izmišljena stvar je novotarija. O kulu bid'a tim dalale, a svaka novotarija je zabluda. Svaka novotarija je zabluda. Bez izuzetka. Svaka stvar na dunjaluku, novotarija na dunjaluku je halal. Svaka novotarija na dunjaluku je halal dok nemamo dokaza da je haram. Neko je mislio auto, je halal? Halal. Neko je mislio avion, halal, halal. Neko je mislio telefon, halal, sve halal. Osim ako imamo dokaza da je haram. Neko je mislio nekako piće, da vidimo ima li alkohola, ima haram. A sve što su ljudi na dunjaluku izmišljaju, to je osnova da je halal. U našoj vjeri je osnova da je sve haram. Ali na ovom svijetu ljudi miješe i kaže, pa ja bi se trebao jahat kamilu. Ne znam, to je jahat kamilu. Naša vjera nije tako. Naša vjera ti kaže, sve što je u vjeri je haram, a sve što je na ruku ti je halal. Osim ono što ti je zabranjeno, onaj, dokazima u islamu. Tako je, moram razlikovati te dvije stvari. Često čujem ovu, onaj, kaže, vi bi nas sad vratili u sedmom stoljeću da jašimo kamile i da ovako onako. To je tačno. Nismo mi protiv da čovjek koristi tehnologiju i moderne izume u današnje vremena. To naša vjera ne zabranjuje. Naša vjera poziva čovjeka da razmišlja, da izumi, da to koristi. Nema nikakve kontradiktornosti tome. Ali kad sad joj vjeri, ne treba nam nikakav izum. Sve što dodaš... Znači, kršćani su sami sebi izmislili novotarija, želijeći da robuju Allahu još više. Tako se zavuta. Kaže, ako se pokvali od naših učenjaka,
Ta je sličan židovima. Zašto? Zato što židovi su znali istine odbili. Kršćani znali. Kršćani su imali lijepo namjeru i željeli da rade dobro i da su lutali. Ali židovi, oni su znali. Zna da je halal uradi na namjeru radi. Zabrani to. Zna da je haram uradi ga namjeru. Neka dozvoli. Zato poslanik alejhi selam u jednom ashabu je primio islam. Kaže, onaj, kada je Allah objavio, ajet u suri Teube, onaj, kada kaže Allah, ittehadu ahbarahum ruhbanahum erbabe min dunillah, kaže, uzeo svoje monahe i sveštenike bogovima mimo Allah, kaže, čovjek, Allah poslaniče, nismo grobovali mi. Poslanik je sad njemu popada definiciju ibadeta i kaže mu, jesu li mu halal ili haram? Jo haram li halal, pa ste i svijeti, kaže, jesu. E, kaže, to je vaš ibadet njima. Kad ti neko haram i halal, i ti ga slijediš, kažeš, ne mi došlo da to rekao taj učenjak. Nije dosta. Nije dosta. I njima su njihovi učenjaci halal, pa je Allah rekao da su oni uzeli Bogom ima Allah. Nego ti mora da znaš kad umiješ nešto neko mišljenje, on danas ima ljudi koji, kako su počeli pristupati vjeru? Kaže, daj mi mišljenja, kaže. On čovjek nema pojma. Daj mi mišljenja. Pa mu navedu 4-5 mišljenja. E, ja ću se bude tobom mišljenje, ovo mi se sviđa. Ko stidete da ti se sviđa? Nije to supermarket. Pa ti se biraš, šta si da umiješ, propisa vjeri. Nego mora da tražiš ono u što vjeruješ, da se pred Allaha stati i može za to odgovarati. Kaže, gospodaru moj, ja sam vidio to, meni je se istina učinila ovdje, a ja sam tražio tvoje zadovoljstvo. Tu možeš imati ispriku od Allaha. A ovako, da tražiš svojim strastima, imaš ljudi kada zove telefonom, kaže onaj, je tako da ovo halal? On hoće da bude halal, on ne pita halal, haram. On traži potvrdu, on je već odlučio. Pitanje pravilno glasi, je li ovo haram ili halal? Isto neutralan. Pa čovjek kaže haram, ti kaže, sam ja na vatana, pokoravamo se ovom propisu. Ne, je li tako da je ovo halal? Čo on želi da bude halal? On to naginje. Sve mi kažeš haram, kaže Allah te nagradi, brate, me zove drugog. Je li tako da je ovo halal? Kad jeste, evo vidiš. On shvata situaciju i savremeno vrijeme u kojem mi živimo. Zato što čovjek su halal, ono što sam ja htio da on to bude halal. Taj čovjek ne traži Allah za odvojstvo, taj čovjek traži svoje, dovolji svojim strastima, to je razlika. Moraš uvijek da znaš da sve što izabereš, da moraš zažmati odgovor pred Allahom. Kaže, gospodar moj, ja sam vidio ovo i mislim da ovo je istina. Imaš ispriku kod Allaha. Bio iskren, tražio si onaj, od učenih ljudi, nisi sam onaj, sebi. Jer su oni to te predočili, ti kažeš, iako najbolje da ti poslušaš učenog insana. On kaže, ovo je haram. Da ti poslušaš pobuzdanog učenog insana. Taman. Znači, imamo situaciju u kojoj ljudi, ne znajući propise svoje vjere, dolazi u situaciju, što kaže Sufjan ibn Ujejne, da sliče židovima kršćanima. Hudejl ibn Ujejman, poznat je Asapa Sanika, kaže na predavanju svojim učenicima, govori im, kaže on njemu, kaže, ovaj ajet je objavljen o kršćanima. Dobro, kad imala drugi ajet. Kaže, a taj objavljen o židovima. Kaže, što je Sufjan, subhanallah. Kad god je nešto lijepo u Kur'anu, to je nama objavljeno. Kad god je nekakva kazna, to je židome kršćanima, nas nema nigdje. Kad tako mi je Allah, ako uradite što su oni radili, kaznit će vas Allah ko što nije kaznio. Allah je pravedan. Allah je pravedan. Kaže u Kur'anu, kaže, lejse bi emanijikum, vola emanijji ehlil kitab. Nije po vašim željama, niti po željama sebenika knjige. Kaže Allah, men jamer suen juđze bih, ko uradi loše, biće kaže za to. Znači, neće ti musliman da imaš pravo da radi što hoćeš. Uradi ono što se radi, prijašnji narod, bićeš kazni kao što ono kaže. To je pravednost. I Allah je najpravedniji. To mnogi ljudi nisu svjesni toga. I misle da su oni, kao što su da sebe govorili, i židovi kršćani. Qalat il-Yahudu wa nasara, nahnu ebna'u Allahi wa ahibba'u. U 18. majicu ili majicu. Kaže, Allah prenosi nam onaj, židovi kršćani. I rekoše, židovi kršćani, mi smo Allahovi sinovi i njegovi miljenici. Mnogo se ljudi danas tako ponaša. A nisam ja, mene Allah posebno gleda, ja sam kod Allah imam posebno mjesto, ja mogu ovo, a drugi ne mogu. Pogrešno. Zašto nam Allah govori o njima? Je to pogrešno. Nemoj misli za sebe da imaš tijelo kod Allaha. Nego uvijek misli za sebe kako ćeš odgovoriti ono što si odmišljen na sebi uzeo u ovom svijetu. Nama je Allah dao tijelo i srce.
I dao je da imamo bolesti koje pogađaju tijelo i bolesti koje pogađaju srce. Šta je opasnije? Da ti oboli srce, a da te oboli tijelo? Da te oboli srce. Ako ti oboli srce, onda ti je kraj u džehennemu. Ako ti oboli tijelo, onda ti je kraj u kaburu, a on će vam baš ući džennet. Ako ti srce bolesno, to nema lijeka. To nema spasa. Mislim, nema spasa ako sumiješ akad. Zato je opasnije, jer za bolest srca je vezan na hiret, a za bolest tijela je vezan do njalka. Koliko ti je tijelo zdravo, toliko živi na njalku. Ali koliko ti je srce zdravo, toliko ćeš biti na sudnjem danu živ. Kao što kaže Allah u suri An-Kebut, وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ. Kaže, život na ahiretu, to je potpuni život. Čak nam Allah u suri Al-Fajr prenosi riječ čovjeka kada polaže onaj račun svoj dan, kaže, يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ lihajati. Kaže, da sam Bog, da mi ja sebi nešto spremio za život. Pa kaže on, za život, jer ovo je život. Ovo je samo prolazna onaj ruta kod koju mi prolazimo. Ali na sudnjem danu je pravi život. Zato treba čovjek da liječi svoje srce. Da liječi svoje srce. Dakle, moja braća, učenjaci su gledajući srce navodili po 50-60 bolesti koje srce ima. 50-60 bolesti. Od zavisti, od mržnje, od rija, od monafikuka, od razni bolesti. Kaže, koliko imaš ti u svom srcu bolesti, a misliš da si zdrav kod rije? Da ti je srce zdravo? Mi sad da možemo ikako to pregledati. Što kaže Imam Ahmed? Kaže, da grijesi imaju miris, ne bi niko mogao osjetiti blizinu mene. Da grijesi imaju miris, ne bi niko mogao osjetiti blizinu mene. On to za sebe kaže. Šta tek mi za sebe da kaže. Znači imamo tijelo i imamo srce. Srce, draga moja braća, oboli sa dvije stvari. Prva stvar koja uzrokuje bolesti u srcu je neznanje. To je prva. Neznanje. I iz neznanja proizlazi šta? Proizlazi šubuhati. Proizlazi smutnje u vjeri. Čovjek koji nema znanja, on se ne može zaštititi. I mi smo, braća, bili svjedoci toga u ratu kod nas ovdje. Puno ljudi se prihvatilo vjeri. Zatim je napustilo vjeru. Nije imao jake temelje. Sagradio na ledini islama sebi nekakvu kućicu malu od nekakvih daskica i nečega i uselio. I misli da je to. Zapuhao vjetar odnio njega i njegovu kućicu. Moraš imati jake temelje. Da kad zapuši nekakva oluja, da se možeš očuvati, da možeš opstati, da ne padneš, da ne propadneš. Mnogi ljudi, nažalost, 10-20 godina u vjeri, ne zna ništa o svojoj vjeri. 10 godina, nije 10 to proču Kur'an 10 godina. U 10 godina nije sufare naučio, ima ljudi tako je subhanal. To je za nepovjerovati. Od tolike ljubavi prema Kur'anu, on 10 godina ne zna učiti Kur'an. Da ne govorim o nekim drugim stvarima, znači nije nakladovao imat, nije se gradio kao ličnost, nije se upotpunjavao. Čovjek je kao građevina. Prvi puta kad tek uđeš u islam, tu su temelje, radiš na temeljima, pa malo prvi spet, pa malo drugi. Kao kuću, gradiš se. Pa ima ljudi kao nebo veri. Ima ljudi i poslije 20 godina ga vidiš, on dalje u nekolibici se stanuje, ništa sagradio nije. To je žalosno. Treba čovjek da sačuva svoj iman tako što će useliti u jake onaj, građevine. Znači, prvi uzrok bolesti jeste džehl, to jeste neznanje, koje uzrokuje šubuhat, šubhe i smutnje čovjeku vjeri. A druga vrsta bolesti koja pogađa čovjeku u srce su šehavat. To su strasti. Allah nas tako sporio da čovjek ima u sebi strasti. Onaj ko kontroliše svoje strasti, taj čovjek je pravi mu'min. Kaže Allah suri Nazat, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. A osoba koja se boji susreta sa svojim gospodarom. Bojiš se susreta sa gospodarom, da se ne bojiš. Jer ti je drago. Ja ne znam u istoriji Islama da je ikom bilo drago da će umrijeti. Teško je čovjek koji je drago i ne zna što će im biti.
Kaže, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. A onaj ko se boji susreta sa Allahom, kaže Allah, وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. I zabrani duši svojoj njene strasti. Kaže Allah, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَقْوَى. Njemu će džennet boravište biti. Dvije stvari. Bojiš se Allaha i druga stvar, svojoj duši zabraniš njene strasti. Svakog od nas je Allah iskušao nečim. Neki, imamo možda zajedničko iskušenje, svi zajedno. Ima neke posebne. Neko voli dunjalku. Voli da ima svačega na dunjalku. Pa grabi tom iskušenju. Neko voli žene. Pa leti za njima, trči tamo, trči ovaj. Imaš razne iskušenja. Ono iskušenje koje je tebi jako, kad se ono dogodi, ako u tom iskušenju pobjediš sebe, tek onda pokazuš koliko ti iman jak. Primjer. Ja sam to često govorio. Ideš ti u prodavnici, hodaš i uđeš u odjel za svinjsko meso. Je to iskušenje? Kome je to iskušenje da vidi svinjski but? Ja, meni su na to gari. Meni lično se na to meso gari. Da ga žabi ne bi, da je halal, da ga ne bi. Ja sam na to čovjek nikad njihovo jeo i jednostavno tako se osjeća. A zamislite kada čovjek ima iskušenje sa ženama, pa prođe to isto prodan, pa vidi ženu. E tu treba pokazati man. A ne tamo na odjelu za meso. Obaraš pogled u svinjskog mesa, a od ruskog mesa žene ovamo gledaš. To je razlika. Ovo je tebi iskušenje, a ono te nije iskušenje. I tamo pokazuješ iman, a ovdje nemaš iskušenja uopšte. Kažeš, meni to nikakvo iskušenje nije. Kakav sam ja vjernik, vjernik u svinjskom mesu. Ne znam kojim je vjernik u to više iskušenje. Ali je sigurno iskušenje su žene i ostale harame koje čovjek radi na ovom svijetu. Naša vjera je došla s tim da čovjeku izliječi bolesti srca i bolesti tijela. Bolesti srca i bolesti tijela. Bolesti srca se liječe sa dva izvora. Sa Kur'anom i sunnetom. Kao i bolesti tijela. Sa Kur'anom i sunnetom. Allah na više mjesta u Kur'anu govori i kaže o Kur'an i Kerimu, govori da je Kur'an i Kerim govori da, za Kur'an i Kerim da je Kur'an i Kerim šifa. Šta je šifa na arapskom jeziku? Šifa na arapskom jeziku znači ozdravljenje. Pravilan prijevod. Kaže Allah u Kur'anu, kaže u suri Al-Isra, 17. ajetu, وَنُنَزِلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ. Kaže, mi u Kur'anu spuštamo ozdravljenje, a ne kaže se lijek, u prijevodu stoji lijek. Ima razlika među ozdravljenja i lijeka. Kakva je razlika? Ne liječi svaki lijek. Nije svaki lijek garancija ozdravljenja. Ti si bolestan od kašlja, odeš doktor, popiše ti 5 lijekova za kašlja i opet kašljiš. Ne djeluje. Nije odmah izliječilo. Ali Kur'an je ozdravljenje, nije lijek. Ozdravljenje. Znači ako čovjek koristi Kur'an kao lijek za bolesti srca, to je ozdravljenje. Zagarantovano da će čovjek ozdraviti. Da li Kur'an i Kerim i poslanik sallallahu alejhi ve selleme vode brigu čovjekovom tijelu? Da. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisima, a Allah pitao u Kur'anu, nam govorio što je dobro za naše tijelo. Prvo ne zabranio sve što je štetno. Zabranio nam svinjsko meso, zabranio nam da jedemo umrle životinje, životinje koje nisu zaklane, kako popisno. Što su stvari koje štete čovjekom zdravlje? Zabranio nam alkohol. To je ono što štete čovjekom zdravlje. Zabranio nam duhan. Kaže Allah Kur'an o poslaniku alejhi ve selleme, kaže وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ, kaže i da im dozvoli sve što je dobro na ovom svijetu. Tajibat su halal, lijepe, dobre stvari. Kaže وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ, i da im zabrani sve što je za njih štetno. To je opšti propis gdje je Islam došao sa pravilima, a ne sa detaljima. Mnogi ljudi danas traže detalje. Kaže, evo, duhan, je haram. Jest. Gdje piše pri Kur'anu? Ima kakav hadis?
On čovjek hadis da mu kaže od Ebu Hurajre radi Allah, on kaže poslanik selam, drina je haram. To nema. Ako nema, moraš, shvatiti me pravila. Kad Allah kaže zabranjeno su, zabranjeno se sve štetno. Sve štetno ulazi u to i duhan. On je štetan. Čovjek zna da je duhan štetan. Ja još nisam upoznao u životu čovjeka, vjernika, koji puši i prije što zapali kaže bismillah. Da kada je to dobro nešto. Budi heroj, reći bismillah. Znači ovo je hajr. Ovo je dobra stvar. Ovo je zdravo. Znaš da nije. Znaš da lažeš. Ne smiješ reći bismillah. I niko se nije osudio toholost. Ti s uvjerenom svoje duše zna da to štetno. Ljudi napisali na kuti da je štetno. Svi znaju da je štetno. Ti natiš. Dragi moji braći, ko čita knjige fiku. Ima mišljenje učenjaka koji kaže da su cigare važne. Vađi, moraš pušiti. Kada je to bilo? Kad se te cigare pojavile. Nisu ljudi znao šta je to. Nisu učenjaci znao šta je to. I kao učenjak čovjek kaže, pojavile se cigarete. Šta je to? Kaže, to je kad nešto kaže, puši se i kad čovjek probudi i bude... Kao je dobro je to. To je zdravo. Što ako nema, ne opija. Ne znaju tada 50-300 godina o plućima i ostalim bolestima koje ne može on to 50-300 godine znati. I kad se to pojavilo, učenjaci u svim mezama, tako faktički, koji su se susreli sa tim problemom, su govorili, ja moj stehave vađe. I sad dođe neko, rogi po knjigama, kaže, evo vidiš, moj čak kaže da je duhan vađe. Ima, ali sa Allah, sve on nije znao, on nije znao. Nije znao posljedice, da je znao da mu kažeš da je živ, ovo prozrokuje to, pa nema šanse da bude halal. Jer ona pravila, on zna da sve što je tetno haram. Ali ljudi se igraju sa vjerom. Otvori knjiga, radi se nekog učenjaka da nešto dozvolio, evo ga. Meni to je dovoljno, pred Allah, nije dovoljno. Ti si otišao među knjige da ohalališ sebi što ti hoćeš. To je bilo tvoj nijet kad si otvorio knjige. Ne da tražiš istinu, ne da tražiš Allahovo zadovoljstvo, nego da tražiš svoje zadovoljstvo i svoj čif. I to je razlika. To je razlika. Znači, Kur'an je ozdravljenje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže u Kur'anu, da je Kur'an ozdravljenje. Zato nam govori da jedemo med. U Kur'anu nam nije pojašnjen namaz. Stup naše vjere detaljno nije pojašnjen. Nije nam pojašnjen ni post, ni zekijat, ni hađ. Stupove naše vjere nije pojašnjen detaljno u Kur'anu. Ali nam Allah od detalja koje nam želi da nam poruči u svojoj zadnjoj knjizi kaže da je med zdrav. I da je med ozdravljenje. Kada govori o pčelama, Allah subhanahu wa ta'ala kaže يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ. Kaže, iz utroba njihova izlazi piće različiti boja koja lijek ljudima, koja je zdravljenje ljudima. Znači, mi ide zdrav, definitivno. To Allah u Kur'anu kaže. I to je za naše tijelo, ne za naše srce. Za tijelo čovjekovo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koji bilježi Imam Buharija Muslim o čoruktovom udu. Ja ne prodajem čoruktovu, ja ne trgujem tim, ovaj hadis nema veze sa tim. Nama ljudi misle da ima gepe po čoruktovom udu. Ima naš ljudi koji poslije tada otvori gepe prodaje knjige. Kaže, innaha šifaun min kulli dan, da ille sam. Hadis u Buhari Muslim. Kaže, to crno zrno, kako poslanik se naziva, kaže, je lijek za svaku bolest osim smrti. Lijek. Lijek srca i lijek tijela. Tijela. Nema srca za ništa. Lijek tijela. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme je također se brinuo o nama, o našim, kažem, tijelu. Misija islama je da očuva kod čovjeka njegovu vjeru, njegov imetak, njegovu tijelu, njegovu čast. To i život. To su čast, to su pet misija islama. Islam zato zabranio određene stvari da očuva čovjekovo tijelo zdravim. Na kraju, zadnje dvije minute. Ja kažem, želim da mi, ljudi, vjernici, služimo svojoj vjeri. Da pogledamo ono što je potrebno našoj vjeri. I da u ovoj našoj društvu u kojem živimo, budemo poslanici. Pod navodnim znacima. Poslanici, dragi moji braći, su bili milostivi ljudi. Poslanici su bili ljudi koji su na najljepši mogući način dostavili vjeru. Mi to moramo biti tako. Mi ne budemo mijenjati nikog drugog. U to budite sigurni.
Allah govori u Kur'anu Kerimu, poslaniku, obraćajmo se. A svako obraćanje poslaniku u Kur'anu, obraćanje nama, osim ako Allah kaže poslaniku, to je posebno tebi. To ima dvije situacije samo u Kur'anu, sve ostalo što Allah kaže poslaniku, to je i tebi. Kada Allah kaže poslaniku, ustani, ti kaže ovo njemu, nije meni, ne i tebi. Kada Allah poslaniku kaže u prvom ajatu Al-Ahzab, ja ejuhan nebiju ittaqillah, o vjerovjesniče, boj se Allah. Šta znači, tefsir ajeta, Allah naređuje poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kao vođi vjeri kad se boji Allaha, a to sve važi za njegove sebnike do sudnjeg dana. Znači, nisam obojati Allah. Kao što Allah to rekao poslaniku, je najbogobojazni među nama bio. Ali pored toga, Allah kaže, boj se Allah. Znači, Allah mu kaže, udu'u, pozivaj, glagol naredbe, imperativ, udu'u, pozivaj. Šta je propis? Svako koje je sebi poslanika je se tam dužan, ne pozivam se. Ila se vidi rabike, ka putu svog gospodara, neka svojoj organizaciji, neka svojoj žematu. Nemamo mi ljudi ništa da uđe u naš žemat. To nam ništa ne znači. Niti da uđe u našu organizaciju, kako god se zvala. Dok ne budemo pozivali Allah, od toga nema ništa. Ima ljudi koji su pozivali svoje žemate. Bio sam lično u jednom sastanku. 50 godina i više. 99. godine. Kada jedan čovjek kaže, ja sam u jednom džamatu, a čovjek u drugom džamatu. Kaže, mi smo dan dvojica u istom džamatu, pa došao jedan haber preko ovog čovjeka iz drugog džamata. Kaže, Allahu ekber, kada je prešao čovjek iz džamata, ona džamata. Kada je kršćan prešao u islam? Čovjek prešao iz tadašnje organizacije u drugu organizaciju. Žalosno, nesvata čovjek. Ne pozivamo mi nikome, sem Allah. Pozivaj imperativ ti i ja, svi mi. Ila se vide rabike, ka Allah, ka putu svog gospodara. Kako gospodaru moj? Kaže Allah na tri načina. Ona je hoće poziva meni, na tri načina. Ne možda ti hoćeš. Draga moja braća, mi imamo dao, imamo džihad. U džihadu nismo žestoki. U džihadu nismo žestoki. U džihadu Allah kaže u poslaniku, ja juhan nebiju. Katil il kufara il munafikina vadalu zalehim. Kaže, a o vjerovjesniče, bori se protiv nevjernika i munafika i budi grub prema njima. Čuje rat. To normalno. Ali kada je dava u pitanju, to je vredi pravno. Neki ljudi pobrka stvar. U naulici kod u džihadu. Ne može tako. Allah ti kaže, hoćeš da pozivaš u islam i da govoriš u ima islama. Tri načina. Allah nije ostavio davu i poslanicima da kaže, evo ti poslanik, pa ti ćemo dvije kako štito. Najmaš kako štito. Nego ovako ćeš. Kaže, udovoljila se bil rabik, bil hikmeti, sa mudrošću. Sa mudrošću. Kaže, šta je mudrost? Kaže, imam lukajim, kaže, mudrost je da uradiš što treba. Kad treba, u vrijeme kad treba. To je što treba. Kad treba, u vrijeme, na mjestu koje je to treba. Znači, vidiš insana, griješi. Šta je mudrost? Da ga samo četiri ljudima. Nije to mudrost. To je suprotno mudrost. Mama Šafija kaže, postavite me na samo ime, nemoj sramotiti. Postavite me na samo ime, nemoj sramotiti. Znači, neka ljudi voli da ukažu na vješku pred ljudima, da pokaže svoje znanje i da ovog insana ubaca u neugodnu situaciju. To je pogrešno. Bil hikme. Kaže, vol me u ivatil hasane. Lijepim savjetom. Lijepim savjetom. Ovo lijepim savjetom, dragi moja braćo, je pravo ljudi kod nas, ne naše dobro ponašanje, nekakav naš hajp. Šta to znači? To znači da onaj čovjek na ulici, on kod tebe ima pravo, a ono je da mu se lijepo obraćaš. Na najljepši mogući način. Allah pa se rekao je bil hikmeti, wal mev'izatil hasene, sa mudošću i lijepim savjetom. Nije rekao sa lijepom mudošću. Zašto? Ne, mudrost je uvijek lijepa, ako je mudrost ili nije mudrost. Ima mudrost i nije ima mudrost. A ima savjet, ružan i lijep. Ne može biti mudrost ružna i nije mudrost više. A lijep savjet je obaveza i pravo čovjeka kod nas. Moraš ti njemu na lijep način to dostaviti. Kaže Allah, وَجَادِلْهُمْ بِلَّتِي هِيَ أَحْسَنُ i raspravljaj sa njima na najbolji mogući način. Opet mora biti lijepo. Opet mora biti kulturno. Opet mora biti uvažavajući njegovo i ličnost i sve. Mora biti svjestan toga
Tako dava funkcioniše. Ne kako ti misliš, da ti sad dođeš ako se mu kaže brk. Ja sam evo rekao, lanca s njegovom, ti sam rekao, bez mudosti, bez lijepog savjeta, i na brušu naša sam čas prođu. Znači ti si potpuno suprotno davi svih poslanika i naših poslanika i suprotno načelima islama i svega, i kažeš ja sam čovjeku dostavio istinu. Ti si čovjeka udaljio od istine. Jesi predstavio istinu na ružan način. Faraon, koji već je do naše faraona, faraon, Allah u Kur'anu, njemu, govori na lijep način. Šalje mu dva poslanika, jednog od pet najdobranijih poslanika, njemu na noge. Nije rekao, Musi, Harunu, sjedite tu, ima da vam dođe. Takva je logika, brate dragi, ovo je Musa, ali sam razgovala sa Allahom, ovo je faraon, čovjek najveći zunca na dnjavu. Ne, Allah kaže, vas dvojica, idheba bi ajatina. Idite sa mojim ajatima. Kome? Ila Firaun. Faraon. Kaže, innahu taga. Kaže, on je učinio nasilje. On je tagut, prešao grancu. Kaže, Allah, kaže, njima dvojica, kaže, fekula lehu kavlen lejinen. I recite mu blag govor. Blag govor, kome? Faraon. Ima niko na pute gore Faraona. Da već je zunčo Faraona. Nema, dragi brate. Svi su oni stotine puta bolji. I stotinu puta bolji način da služuju kod nas, kada im dostavljamo neko od naše vjere. Ali mi smo pobrkali lončiće. Mi nastupamo žestoko, bez osmija, bez lijepe riječi. Ja tražimo da nas ljudi razumiju. To je nerealno. To je nerealno. I tebi ga neko na ružan način piše, ti ga ne voliš. Imaš umo odbojnost prema njemu i ono, sa on, onome s čim ti je on došao. Zato moramo shvatiti gdje živimo. Kako trebamo da dostavimo ljudima ono što mi znamo, na koji način. I molim Allaha da nam to ukabuli, da se ljudi odazovu Allahovom pozivu. I ako se ne odazovu, to ništa ne znači. Naše je da dostavimo, kaže Allah u Kur'anu, وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. Na poslaniku je samo da lijepo dostavi. Nas ne znamo ko se odazovu, ko se ne odazovu. Svako je odgovoran za sebe. U džematima pet ljudi. Da, nama braće, koliko poslanik sam bio u Mekke? 13 godina i više, 13 godina. Za 13 godina se navodi u Kur'anu historije da je oko 150 ljudi prešlo na islam. Prosek, jedan na mjesec. Jedan na mjesec. Nije to puno. Nije to puno. Neko misli da je poslanik sam, kada je hidža bila, da su to bila hiljada ljudi, slušao hidžu. Majka nije imala hiljada ljudi do doba. Čita Mekke. Tako da je vrlo bitno da znaš da nije bitan broj. Mi zbog broja ne radimo. Mi naša misija da lijepo dostavimo. A šta će se dogoditi posle toga, to je Allah. A na nama je da uradimo ono što je do nas. Poslanik alejhiselam 2 godine prije hidže šalje Musaba ibn Umeira u Medinu. Musab ibn Umeir, kaže se, nije bio kuće u Medine da nije bio kupio musliman u njoj. Ostvario 2 godine više nego što poslanik sam ostvario u Mekke za 13 godina. Je li bio bolji daje poslanika alejhiselam? Nije da. On sio u Bosni, poslanik sam sio u Mekke. Lako me posljed kod nas ovdje, baciš on samo nikne. U Medini su ljudi htjeli vjeru. Dovoljno njega da ih poduči vjeru. Dok u Mekke su ljudi odbijali vjeru. I to nije realna situacija za upoređivanje. Pa sam neki sam bio najbolji daje. Resul sad nije znak uspjeha. Na kraju ću dovršiti samo sa hadisom poslanika ili sallam koji kaže doće poslanik na sudnjem danu, vjerovijesnim na sudnjem danu, a sa njim ima, kaže poslanik, reht. Reht, na arabskom 3 do 10. Znači odazovamo se 10 ljudima. A on bio vjerovjesnik u tom narodu. Kaže poslanik sallam kada doće čovjek na svojim danu, sa njim su kada dvojica. Kaže doće vjerovjesnik na svojim danu, sa njim jedan. Kaže doće vjerovjesnik, nije sa njim nikog. Čitav svoj misiju pozivio nikomu sam nijedan. Jer taj vjerovjesnik bio uspješan daj. Što mislim? Jesi uspješan daj, on je svoj dohadio. On je dostao na najljepši mogući način. A to što se niko nije odazvao, nije znak njegovog neuspjeha, niti je znak ako neko ima u džematu 100 ljudi da je on uspješan, da on na istini, a da onaj ako nema nekog sebe nije na istini. To nije tako. Znači, Muhammed Selam prvi 10 godina u Mekki imao, koliko imao? 100 ljudi. U Mekki. To bi značilo da nije uspjeo dao. I mnogi ljudi vrijeđaju poslanika i selam, nevjenci i ljudi koji ne vole poslanika i selam, kažu da nije uspio svom davi, jer u Mekki je toliko godine samo toliko ljudi primali sam. Ali mi znamo kakve su okolnosti bile, i znamo da je Allah rekao da uspio, a mi imamo shvatiti samo šta je naša misija.
naša misija, da odradimo ono što je do nas, na najljepši mogući način, mudro, lijepom riječu, na najljepši mogući način. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini slugama, sredbenim smo poslika sallallahu alaihi wa sallam, subhanak Allah, muhamdika, shahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.